U Srbiji se trenutno izvode infrastrukturni radovi na 500 km autoputeva i brzih saobraćajnica, dok se u lokalnim samoupravama vrši rekonstrukcija lokalnih pravaca i seoskih ulica. Tako je i na području opštine Šid. Srbija se nalazi u ozbiljnom infrastrukturnom ciklusu, a nakon mnogo godina zaostajanja za drugim zemljama, posljednjih 10 godina smo najveće gradilište u regionu, verovatno i u Evropi, rekao je direktor javnog preduzeća Koridori Srbije Aleksandar Antić. U ovom trenutku radimo na blizu 500 km autoputeva i brzih saobraćajnica, a od posebnog značaja za zapadnu Srbiju bit će to što će do kraja septembra biti pušten u saobraćaj autoput od Rume do Šapca u dužini 22 km, uključujući i most preko reke Save. Radi se i na lokalnim saobraćajnicama u regionu Srema, a tako i u opštini Šid, gdje je završeno asfaltiranje ulica u Molovinu i Privinoj glavi, a to je urađeno nakon više od 4 decenije. U proteklom mjesecu izvršeno je asfaltiranje ulica u Višnjićevu i pravac prema Bosutu, kao i ulaz u Morović od industrijske zone do centra sela. Sredstva za ove radove obezbedila je Vlada Srbije preko javnog preduzeća Putevi Srbije, a radove je izvodio Sremput iz Rume. Kako je najavio predsjednik opštine Šid Zoran Semenović tokom obilaska radova u Višnjićevu, u ovoj građevinskoj sezoni sledi rekonstrukcija državnog puta od Šida prema Gibarcu, Bačincima i Kukujevcima. Današnju priču o infrastrukturnim radovima u Srbiji i rekonstrukciji lokalnih puteva počeli smo u Privinoj glavi, a završavamo ovdje na ulasku u Gibarac, gdje prolazi putni pravac državnog puta koji povezuje Šid sa Sremskom Mitrovicom, a kako je najavljeno, bit će rekonstruisan u ovoj građevinskoj sezoni.